Investicija, a ne trošak, to bi za poslodavca trebalo da predstavljaju plate zaposlenih. Niske zarade ne idu u korist nikome, jer demotivišu radnike, objašnjavaju stručnjaci. Samo kvalitetan, da kažemo, zaposleni koji ima kvalitetne uslove rada i koji je zadovoljan, on može da dobro i radi za svoju kompaniju i da ostvari rezultat, što je za poslodavca najvažnije. Jako je važno, kažu na Beogradskoj bankarskoj akademiji, da se što više izbegava individualno ugovaranje i samovolja vlasnika. Uglavnom su zarade, dakle, prepuštene volji ili da ne kažem samovolji menadžera koji tako procjenjuju svoje zaposlene i na osnovu ugovora isplaćuju zarade pojedinačnih ugovora, što ne omogućava da zaposleni zna kakva ga zarada čeka, na osnovu kakvih rezultata, kakvih vrednosti i slično. Najefikasniji način da svi profitiraju jeste sistem zarada sa jasnim pravilima. Koliko rada, tolika i plata, objašnjavaju stručnjaci. Dobar model, kažu, bila bi plata sa fiksnim i promenljivim delom u zavisnosti od učinka. Neophodno je obezbediti mehanizam da sve bude transparentno, da radnici jasno znaju koji su uslovi i kako se mogu ostvariti dodatni prihodi. U mreži za poslovnu podršku kažu i da je u Srbiji teško pronaći kvalitetne kadrove i da kompanije počinju da uvoze radnu snagu. Zato je neophodno, ističu, da se umjesto opštih smerova mladi obrazuju za specifične poslove. Aleksandra Stojiljković, Televizija Pink.